Zaposliti se u javnim institucijama u Srpskoj i Bosni i Hercegovini je luksus koji svi ne mogu priuštiti. Ako se zna da dio zaposlenih na svoje pozicije nije došao poštujući baš sva zakonska sredstva, postavlja se pitanje kako ispoštovati ono što od nas traži Evropska unija. Da bi se uopšte mogla sprovesti transparentnost u zapošljavanju, svaki detalj ponaosob mora biti u skladu sa zakonima i pravilima, kažu stručnjaci. Prema najnovijim istraživanjima koje je sprovela antikorupcijska mreža Account u BiH, netransparentno zapošljavanje u javnim institucijama je javna tajna. Izrečito tvrde da te institucije služe prije svega za uhljebljavanje stranačkih kadrova i rodbine. Svi procesi zapošljavanja teku u tom smjeru da se oni namještaju ili na neki način prilagođavaju onima koji trebaju biti primljeni, a ne onim poslovima koji se trebaju obavljati i što zbog čega se zapravo i otvaraju radna mjesta. Od svega navedenog, kaže Karić, najgore je što se ostavlja sloboda rukovodiocima u institucijama da odlučuju ko će biti primljen. I to bez obzira što je na prijavljenom konkursu neko ko zadovoljava sve neophodne uslove za zaposlenje. Ovakve činjenice ne iznenađuju ni građane, koji znaju šta je to u većini slučajeva potrebno za zaposlenje. Pre je bilo uvijek u birovu, prvi idu, a sada samo ko ima para, plati za poslu, sad je to je to. Treba 5-6 do 10 hiljada da se zaposli. Pa ima što je, upani, pa nema, ne upani. Svi znaju da je to tako, nema tu ni komentara, šta da se kaže tu. Da li ima možda po vama nekog načina da se to spriječi? Uvijek ima načina, ako ima volje. Pošto kod nas nema ni volje, ni države, nema ničega. Na pitanje kako se netransparentnosti može stati u kraj, iz Accounta kažu. Suština u tom je da ne postoje procedure koje bi se to preveniralo i na koji način bi se to spriječilo, a isto tako i da ne postoji volja u institucijama da te stvari na neki način regulišu i da uvedu te potrebne procedure. Ništa optimističniji nisu ni u Transparency Internationalu Bosne i Hercegovine. Kažu da dobijaju žalbe građana čak i tamo gdje je predviđen postupak javnog oglašavanja, ali da je najveći problem činjenica da u velikom broju javnih institucija, odnosno javnih preduzeća i ustanova, uopšte nije ni predviđeno javno oglašavanje. Mi smo ranije dobijali veliki broj prijava građana na netransparentne i nepravilne procedure zapošljavanja. U posljednje vrijeme se taj broj nešto smanjio i čini se da je to više zbog toga što su mnogi građani odustali uopšte od radnih mjesta u javnoj upravi i javnom sektoru prije nego da je problem riješen. I to nam ukazuje da građani smatraju da u startu nemaju mogućnost da se zapošljavaju pod jednakim uslovima. Stati ovome u kraj bit će veoma teško, smatraju stručnjaci. Dodaju da bi prvi potez trebali povući političari u Bosni i Hercegovini, ali da to nije moguće bez određenog pritiska sa strane, koji za sada i ne postoji ili je veoma dobro zaustavljen.